Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić rekao je da je Azerbejdžan pokazao određeni interes za saradnju u vezi sa rafinerijom nafte u Brodu. Koliko smo mi obavješteni, oni su sad u prvoj toj fazi interesovanja za projekat i vjerojatno vrše analizu, ocjenu projekta, pa eventualno će se možda i dogovoriti. Mi ćemo imati priliku, evo naredno 3 dana, predsjednik vlade i ja zajedno sa njim ćemo biti u posjeti u Rusiji, bit ćemo u Moskvi, moguće da ćemo imati na tu temu neke sastanke. Ako ih bude, naravno da ćemo u njima učestvovati odgovorno i pomoći svakom obliku saradnje koji bude. Mi smo jako zainteresovani da se aktivira proizvodnja i prerada nafte, odnosno prerada tečnih energenata u rafineriji nafte u Brodu. Mi bi se jako obradovali ako bi neko našao interes za to. U ovom trenutku kompanija za Rubežnjeft nije našla ekonomski interes, zato što morate imati u vidu da je ukupan promet koji je za Rubežnjeft, odnosno rafinerija nafte u Brodu, imala u periodu dok je aktivno radila bio mali, da je ta proizvodnja bila negdje između 750 do 900 hiljada tona na godišnjem nivou, a to ne može, to nije imalo pozitivni efekt, oni su poslali sa gubitkom duži niz godina. Direktor Fonda za zaštitu životne sredine Republike Srpske Srđan Todorović je izjavio novinarima da će ovaj memorandum omogućiti saradnju na pripremi projekata u okviru prekogranične saradnje Bosne i Hercegovine i Crne Gore, te projekata koji zajednički budu planirani prema drugim međunarodnim donatorima. Također smo govorili i ovim sporazumom ćemo omogućiti zajedničku saradnju na pripremi projekata u okviru prekogranične saradnje između Bosne i Hercegovine i Crne Gore, ali i projekata koje planiramo zajednički aplicirati prema drugim međunarodnim donatorima. Ovaj sporazum sada omogućava da možemo razmijeniti i operativne dokumente i podatke koji će biti potrebni za prenos znanja i iskustava koje ima fond Crne Gore prema našem fondu i naš fond prema fondu Crne Gore. Siguran sam da će ova zajednička saradnja koja je danas ozvaničena u nekom budućem periodu imati svoje efekte koji će biti od značaja i za građane Republike Srpske i za građane Crne Gore. Zahvaljujem se predstavnicima Fonda za zaštitu životne sredine Crne Gore što su došli u posjetu Banja Luci, izdvojili svoje vrijeme da baš u Banja Luci u Fondu za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost, u kojem ćemo naredna 2 dana imati sastanke na operativnom nivou sa kolegama iz Fonda Crne Gore, gdje ćemo operacionalizovati svu ovu saradnju o kojoj smo danas govorili u okviru ovog sporazuma. Direktor Fonda za zaštitu životne sredine Crne Gore Draško Boljević je izjavio da se potpisivanjem ovog memoranduma uspostavljaju temelji buduće saradnje 2 fonda, te naveo da postoji veći broj oblasti u kojima se može zajednički djelovati, razmijeniti iskustva i jedni drugima pomoći. Ekološki problemi i izazovi energetskoj efikasnosti ne poznaju granice, ne poznaju nacionalnosti i države koje pripadate, već su to zapravo regionalni problemi. Tako da ova saradnja današnja zapravo je prvi korak u rješavanju zaista problema s kojima se nosimo i Crna Gora i Republika Srpska. Ono što sa naše strane ću posebno istaknuti, to je da značaj dužine postojanja vašeg fonda, iz kojeg zaista želimo da dobijemo što više informacija i način na koji funkcionišete, a opet s druge strane slobodno mogu reći da ćemo nesebično dati podršku i razmjenu iskustva onim oblastima za koje smo mi kroz prethodno iskustvo uspostavili na pravi način. Ministar za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske Bojan Vipotnik izjavio je da je uvjeren da će potpisivanje ovog dokumenta značiti snažniju saradnju i otvaranje novih mogućnosti u kreiranju zajedničkih projekata prema fondovima Evropske unije i drugim međunarodnim finansijskim institucijama. Shvatite značaj ovog prije svega sporazuma koji je danas potpisan između ova 2 fonda. Moramo malo šire shvati pitanje i problematike koje imamo vezano za ekologiju. Ovim sporazumom fondovi će moći aplicirati naravno svesrdnu podršku resornih ministarstava i vlade prema određenim fondovima i financijskim institucijama kojima su glavni fokus sada upravo projekti prekogranične saradnje. Na taj način ćemo riješiti i mnoga otvorena pitanja koja imamo.
Nadam se da ćemo ih riješiti vrlo brzo. Kao jedna od gorućih pitanja je problematika plutećeg otpada na rijeci Drini kod Višegrada. Svi ste upoznati s tim. Zatim, generalno upravljanje otpadom, upravljanje našim zaštićenim područjima i tako dalje. Znači, otvaraju se jako, jako velike mogućnosti po ekologiju i po sva ta pitanja da ih rješavamo zajedno. Veoma bitna stvar. Hvala vam.